Šestostruki evropski i dvostruki svetski prvak u futsalu je pokvario oproštaj Videna Bojovića od reprezentativnog dresa u fantastičnoj atmosferi Kragujevačke hale Jezero. Srbija-Španija bilo je 1:6 u prvom od dva prijateljska meča ove dve selekcije. Gotovo iz cele Srbije došli su brojni ljubitelji futsala u želji da pozdrave istinsku legendu popularnog Britvu, koji je skoro 10 minuta primao poklone sa svih strana. Ipak Španija u rezultatskom smislu nije dozvolila da i po krajnjem ishodu pamti svoj poslednji meč pred kragujevačkom publikom u dresu Orlova. Rezultat danas u drugom planu, kad pogledam sad ovako, 1-6. Mislim da je preubedljivo. Igrali smo dobro prvo poluvreme, ali kažem, nije toliko bitan trenutno u ovim trenucima za mene. Najbitnije je da su ljudi došli u ovolikom velikom broju, zaista od srca svima hvala. Znači ovdje su došli ljudi sa svih strana, znači prezadovoljan sam, presrećan sam. Došli su na ispraćaj, hvala im, hvala što su i pogledali reprezentaciju Španije, evropskog i svjetskog šampiona. Znači meni je puno srce. Nije to bila preterano dopadljiva koliko poziciona i taktički dobro postavljena igra selekcije koju predvodi Jose Venancio. U uvodnim minutama nije bilo prevelikih uzbuđenja. Crvena furija je kontrolisala igru. Aksentijević u nekoliko navrata sjajno ukrotio udarce iz daljine. Uz dosta sreće, Španci su došli do početnog vođstva, kada se iz neposredne blizine u strelce upisao Pola. Srpska reprezentacija je uzvratila izuzetnom akcijom, koju je prefinjenim udarcem završio Kocić za izjednačenje. Kada se učinilo da će se na odmor otići sa nerešenim ishodom, gosti su u poslednju minutu postigli još dva gola. Najprije Aksentijevića savladao Miguelin, a bukvalno u poslednjoj sekundi iz slobodnog udarca mrežu našeg tima pogodio je i Raul Campos. U nastavku, baš kao i u prvom delu, Španci su na sredini vešto čuvali loptu, postepeno gradivši akcije iz kojih su ugrožavali Aksentijevića. Naša odbrana je popustila u 33. minutu, kada je svoj drugi gol na utakmici postigao Raul Campos, koji se bori za mesto u selekciji koja će nastupiti na evropskom prvenstvu u Belgiji. Ponovo je finiš bio koban za Srbiju. Rafa Usin je povisio na 1:5, da bi 15 sekundi pre kraja Kintela postavio konačan rezultat. U preostalom vremenu lopta je boravila u posjedu Videna Bojovića, što je izazvalo nove ovacije u znak zahvalnosti za sve što je pružio atomski mrav srpskom futsalu. Možda je rezultat malo previsok, ali eto, publika u Kragujevcu je imala prilike da gleda šestostrukog evropskog prvaka, svjetskog prvaka i da vidi jednu drugu dimenziju ovog sporta našeg. Jer oni su ipak druga dimenzija kad je ovaj sport u pitanju. Tako da mi smo očekivali da ćemo da im pružimo otpor. Momci su se borili, dali su u svakom slučaju sve od sebe, ali sami ste vidjeli da su Španci i brži i spremni i tehnički potkovani, imaju ujednačenu ekipu, pomlađenu ekipu i sigurno će i sljedeće godine na evropskom prvenstvu u Belgiji, u Antwerpenu, sigurno voditi glavnu reč i boriti se ponovo da osvoje još jednu titulu prvaka Evrope. Reprezentacija Španije, iako nije došla u najjačem mogućem sastavu, plenila je sigurnošću i samopouzdanjem, kontrolišući svih 40 minuta sva zbivanja na terenu. Mislim da je španska ekipa bila bolja, iako smo u prvom poluvremenu bili dosta izjednačeni, ali posle smo imali prednosti i mnogo je bolje Španija igrala. Novi duel Srbija i Španija imaće večeras od 19 časova, a susret će se održati u Novobeogradskoj hali sportova. Iako su pružile jak otpor favorizovanom Partizanu, odbojkašice s meča 5 su poražene sa 3:0 na gostovanju u Beogradu u meču 8. kola Viner Štediše lige. Crno-bele su po setovima slavile sa 25-19, 25-20 i 25-17. U pobjedničkom timu najefikasnija bila je Tijana Bošković sa 11, koliko je na drugoj strani poena zabeležila i Sara Vojnić-Purčar. Posle još jednog poraza Smekš 5 je ostao na posljednjem mestu, a u sljedećem kolu na svom terenu odmeriće snage sa subotičkim Spartakom, ekipom iz gornjeg dela tabele. U prvenstvu prve lige za odbojkašice lider na tabeli, Kragujevac nastavio je pobjedonosni niz.
Triumf je ostvario i u meču osmog kola, u kome je na svom terenu savladao Varadin Vojvodinu sa 3:0. Po setovima, kragujevački tim je ovaj susret rešio u svoju korist sa 25-14, 25-20 i 25-16. Drugi kragujevački prvoligaš, Radnički, je u ovom kolu kao gost poražen od Imenjaka u Beogradu sa 3:1. Domaći tim je po setovima pobedio sa 25-9, 24-26, 25-13 i 25-18. Sledeće kolo donosi prvi ovosezonski susret kragujevačkih ligaša, u kome će domaćin biti Radnički. Predvođene novim trenerom Dejanom Kovačevićem, košarkašice Radničkog su ostvarile prvu pobedu u gostima. U meču devetog kola prve A lige savladale su Jagodinu sa 81-78 u igri koju su karakterisali brojni preokreti. U Radničkom najefikasnija sa 24 poena bila je Nikolina Milić. Gobeljićeva je dodala 21, a Katićeva 18 poena, dok je u timu Jagodine Ivana Grubor sa 28 poena bila najefikasnija igračica utakmice. Rival u narednom kolu košarkašicama Radničkog bit će ekipa Radivoja Koraća, jedina neporažena u dosadašnjem delu sezone. U jednom od najzanimljivijih mečeva devetog kola, kragujevačka Šumadija u hali Gordana Goca Bogojević je posle petominutnog produžetka poražena od Crvene zvezde sa 78-74. Šumadija je dobro odigrala prvu četvrtinu koju je rešila u svoju korist sa 18-11, ali su na poluvremenu gošće imale prednost 33-28. Drugo poluvreme su obeležili preokreti, da bi rezultat po isteku 40. minuta bio nerešen 67-67. U dodatih 5 minuta odlučio je pre svega bolji skok u napadu Crvene zvezde, koja je zahvaljujući tom segmentu igre odnela bodove iz Kragujevca. Stanačeva sa 19 je bila najefikasnija u pobedničkom, dok je u poraženom timu Markovićeva ubacila 28 poena. U sledećem kolu Šumadija će se kao gost sastati sa Partizanom. U meču četvrtfinala nacionalnog kupa koji je održan u Kruševcu, kuglaši kragujevačkog Vodovoda poraženi su od beogradskog Partizana. Meč je zapravo završen nerešenim ishodom 4-4, ali su crno-beli prošli u narednu rundu zahvaljujući set poenima u kojima su triumfovali sa 13-11. Kod Partizana počeo je bio najbolji sa 571, dok je u timu Vodovoda odskočio Milinković sa 599 oborena čuna.